Ja sam Zeno Pogorelić, izvanredni profesor na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Splitu. Radim u kliničkom bolničkom centru u klinici za dječju kirurgiju gdje obnašam funkciju predstojnika klinike, a na fakultetu pročelnik katedre za kirurgiju. U protekloj godini objavio sam 19 radova koji su indeksirani u Web of Science i Current Contentsu. Zapravo to je velik posao, naravno da ja to ne radim sam, tu je čitavi tim ljudi koji je u to uključen, tako da nekako uz svakodnevni posao nama je to postala već i rutina da prikupljamo podatke i objavljamo ih jer to je važno da se svi ti podaci, odnosno rezultati rada objave tako da budu dostupni za rađenje sustavnih pregleda, meta-analiza ili da budu dostupni nekim drugim ljudima koji su potrebni zbog liječenja različitih bolesti i stanja. Radovi su objavljeni u visoko impaktiranim časopisima, dakle radimo uglavnom ozbiljnije projekte i u suradnji sa fakultetom. I zahtjevno, a čujte, ako napravite dobar rad, svaki časopis će ga prihvatiti, tako da sigurno da je zahtjevno, ali kažem, uz nekako uigran tim ljudi to nekako ide. Ja se najviše bavim kirurgijom dječje dobi i iz tog područja najviše minimalno invazivnom kirurgijom i dječjom urologijom. Godišnje u našoj klinici se operira veliki broj djece, otprilike 1500-1600 djece, pokrivamo veliki dijapazon dijagnoza, odnosno radimo sve što dječja kirurgija može pružiti i mislim da smo prilično renomiran centar u Hrvatskoj. U sve te radove uključili smo ili studente medicine ili nekakve mlađe specijalizante. Na taj način pokušavamo ih poticati da i oni uđu malo polako u taj akademski svijet, da nauče pisati radove jer tako je, prvo to im treba za napredovanje, a na taj način ih potičemo i pomažemo, a s druge strane i oni stječu iskustva i znanja, pretražuju literaturu, uče nove spoznaje, mislim da je to korisno. U budućnosti ja ne razmišljam toliko daleko, sad trenutno sam ovdje, nekako smo razvili tu minimalnu invazivnu kirurgiju i dobro smo igrani, za sad je ovdje dobro, a sad što će biti u budućnosti nikad se ne zna.